U okviru projekta obezbeđivanje i unapređivanje pristupačnosti usluga lokalne samouprave osobama sa invaliditetom, starijim sugrađanima i majkama sa malom decom, koji je sprovela opština Ćuprija, pored besplatnih terapijskih tretmana logopeda i senzornih integracija, osobe sa invaliditetom imale su priliku da razviju i iskažu svoje potencijale i talente u skladu sa sopstvenim mogućnostima. Za sprovođenje ovog projekta Ćuprija je dobila nagradu u oblasti ravnopravnosti i antidiskriminacija. Nju već 4 godine dodeljuju Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa programom Swiss Pro koji podržava vlada Švajcarske i stalnom konferencijom gradova i opština. Mogu da izrazim zadovoljstvo da je opština Ćuprija pokazala neke rezultate u sprovođenju projekata koje se tiču pre svega u pogledu rodne ravnopravnosti i u pogledu antidiskriminacije. Opština Ćuprija je dugovešnji član stalne konferencije gradova i opština. Mi imamo izuzetno kvalitetnu i uspešnu saradnju i verujem da ćemo u nekom narednom periodu nastaviti tu saradnju, da će ta saradnja i poboljšati i kako kvalitativno, tako i kvantitativno, a sve u cilju poboljšanja uslova života građana opštine Ćuprije. Nagrada se sastoji od novčanog iznosa u vrednosti od 2,3 miliona dinara koju dodeljuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Pored sredstava iz fonda ministarstva, Ćuprija je od stalne konferencije gradova i opština nagrađena i računarskom opremom i sredstava projekta Unapređenje dobrog upravljanja na lokalnom nivou, koji podržava vlada Švajcarske. Oprema se sastoji od 3 desktop računara i 3 brza skenera. Za nas su primjeri prakse kao što je primjer iz opštine Ćuprije jako važni jer preko njih možemo da prenesemo iskustva drugim opštinama, da ukažemo na to kako neke stvari mogu da se unaprede, kako mogu da se sprovode i zato nam je bilo važno da promovišemo takvu praksu. Tom prilikom potpisani su i ugovori o međusobnoj saradnji. Pored Ćuprije nagrađene su još 3 opštine. U oblasti efikasnosti i delotvornosti nagradu je dobila opština Krupanj. Za transparentnost i učešće javnosti u radu lokalne samouprave nagrađena je Vrnjačka Banja, dok je opština Veliko Gradište dobila nagradu u oblasti odgovornosti i vladavine prava.